Znači, Zlatan Ibrahimović. Još jedna televizijska premijera u neuspjehu prvaka. Popularni Ibra je prvi put dao veliki intervju na svom maternjem jeziku. Nije to secret da sam ukrao puno Bicikla, da idem na trening. Da. Nisam ja uzmio autobus radi, nisam imao lovu. Stekao je status planetarnog fenomena, iako u početku niko nije vjerovao u njega. Prvi put kad sam ja potpisao kontrakt sa Ajax, da idem u Ajax, mama mi vidi slika u televiziju i one misle da sam umro. Radi, kad neko umre, pokaže joj sliku ovako i ona meni zvoni šta se desilo. Idem da budem profesionalac. Uvek zajbava se to i... Životna priča ispričana bez zadrške. Trebam da idem u klozet. Nisam ošao u klozet. Ja trčim. Usro sam se, a I continue to run. Traka ide, da. Ali to sam ja. Novo specijalno izdanje neuspjeha prvaka sa Slavenom Bilićem. Gost emisije Zlatan Ibrahimović. Prvi dio razgovora koji ćemo emitovati iz 3 dijela pogledajte u ponedjeljak u 20 sati na Areni Sport 1.